Kako hladnjačari po pitanju izjednačenja otkupne cene na teritoriji Srbije bojkotuju nas, tako ćemo i mi njih naredne godine, poručuju proizvođači. Mnogi koji su predavali maline kod pojedinih otkupljivača ostaće kratkih rukava, jer se cena nije pomerila dalje od 500 dinara. Sa druge strane, u Mačvanskom okrugu bila je preko 600 dinara za kilogram. Što se tiče Arilja i Ivanjice, znači tu je, ajde kažemo, srce proizvodnje i tu je jedan faktor vrlo bitan. Znači, veliki otkupljivači su izašli sa akontnom cenom za Vilamet 550 ili za Fertodi 570 dinara. Što se tiče malih hladnjača i otkupljivača, oni i dalje drže cenu od 500-510 dinara za Vilamet ili 500-520 za Fertodi. Tu je došlo do negodovanja poljoprivrednih proizvođača kod nas, u Ivanjici, u Arilju, i svaki dan su pozivi i pritisci. Ja ovim putem apelujem i na poljoprivredne proizvođače i na te hladnjače koje drže tu cenu i dalje 500-510 dinara za Vilamet, da se urazume, da vide, ako su rekli u startu, pratit će velike, radit će to što treba se radi, platit će malinu ona koja bude tržište odredilo. Ja mislim da razlika u 100 dinara po kilogramu na odnosu Kosjerića je ogromna, ili razlika malih hladnjača po pitanju velikih otkupljivača, što se tiče Ivanjice Arilje, gde je 550 i 570 dinara akontna cena, da je tu problem. Ogromna je, znači, razlika negde oko 40-50 dinara po kilogramu, plus ti bonusi prevoza. Mislim da ne vodi ovim putem dobro. Jer i te male hladnjače otkupljivači na taj način su rekli da će ispoštovati cenu maline koju budu veliki platili. Evo, veliki su izbacili akontnu cenu, znači od 550 i 570, mali 500 i 520 za Fertodi. Ne vodi dobrim putem i upozoravam ih da se ne igraju sa poljoprivrednim proizvođačima, ili treba raditi sledeće godine ko bude živ. A druga stvar, mislim da nije tema da oni nama kažu da malina ne ide i mora se to platiti. Stala je totalna isplata. Ja moram samo upozoriti da pojedini su hladnjačari ili otkupljivači otišli na letovanja. Čak ljudima nisu ni uradili te ni obračune, ni rekli koja je cena maline. U karticama piše 500 ili 510 dinara za Vilamet. Pokušat ćemo još jednom da civilizovano apelujemo na ove manje otkupljivače da izjednače cenu. Ako ostanu gluvi na naše zahteve, zauzet ćemo stav i naredne godine ni kilogram maline neće otkupiti, poručuje predsjednik Asocijacije malinara Srbije Dobrivoje Radović. Moramo mi izvršiti pritisak kao poljoprivredni proizvođači na ta otkupna mesta otkupljivača ili na male hladnjače. Nama, kad smo mi dogovarali sa njima, niko nije rekao da neko drugi. Jer su tržišta obezbeđena, jeste. To što je sad zastoj, uvek je zastoj u ovom periodu, jer se pojavljuje malina iz Poljske, pojavljuje se sveža ensadira, pojavljuju se neki faktori. Ali mislim da treba da mi kao poljoprivredni proizvođači izvršimo pritisak na hladnjače ili otkupljivače gde smo predavali. Evo vidite, mesec dana je već u pojedinim mestima gde se završila malina, niko nije podigao niti vrši obračun, drži neku akontu 500 ili 510 dinara. Velika je razlika i 10 dinara. Da ne pričamo 40 ili 50 dinara koliko je sad. Neka ovde kod nas prosječna najveća cena, znači akonta, niko nije rekao završna, akonta 550 i 570. Mislim da treba mi, poljoprivredni proizvođači, da izvršimo pritisak na svoja otkupna mesta, otkupljivače ili na mini hladnjače koje smo predavali, nismo naplatili. Da smo naplatili, ispalo bi da smo prodali. Za sad smo predavali. Nikome nije u interesu da se zatežu odnosi, jer proizvođači i otkupljivači treba da budu neraskidiva spona. Međutim, ukoliko se ne ujednači cena na teritoriji Srbije, bit će radikalnijih poteza, poručuju malinari. Pripadnici Vojske Srbije su kroz projekte civilno-vojne saradnje od kraja prošlog meseca na molbu predsednika opštine Ljubovija Milana Jovanovića angažovani na obezbeđenju pijaće vode za potrebe stanovništva sušom pogođenih sela. Zbog smanjenog dotoka vode sa izvorišta, Vojska Srbije težišno je angažovana na dopunjavanju rezervoara i bunara za vodu koji se koriste u domaćinstvima i za napajanje stoke. Zbog konfiguracije terena i ovogodišnje suše, sva naša sela koja se nalaze u brdsko-planinskom području i koje nisu pokrivena sa gradskim vodovodom su se našla u problemu usled nedostatka vode za piće. Cisterne su ceo dan u poslu i uspeli smo na taj način da mnogim našim stanovnicima olakšamo život. Mogu da kažem da je saradnja sa vojskom fenomenalna. Naš narod naravno voli vojsku i svi sa oduševljenjem ih dočekuju, a pogotovo što im i dovoze toliko potrebnu vodu. Meštani ljubovijskih sela sa oduševljenjem i vrlo emotivno prihvataju pruženu pomoć, izražavajući zahvalnost za dopremljenu vodu. Ovo je za nas veliki uspeh što nam vojska pomaže što se tiče vode.
za nas. Imamo i stoke na selu, imamo sve. Tako da smo jako, jako obradovani sa ovim potezom. Zahvaljujemo se vojsci i predsjedniku opštine Ljubovija Milanu Jovanoviću što nam je pristigao u pomoć. Jer ova voda je od značaja za naše domaćinstvo. Radna grupa prve brigade kopnene vojske sigurno snabdevanje vodom obezbedila i u selima na teritoriji opštine Ljubovija i na terenu će ostati dokle god postoje potrebe. Da je suša koja traje duže od 2 mjeseca uzrokovala alarmantno stanje u raznim delovima naše zemlje, govori podatak da Vojska Srbije pomoć u vodosnabdevanju vrši na više lokacija. Snabdevanje sela se vrši sa 2 autocisterne od kapaciteta 10.000 litara, otprilike dnevno se izveze do 20.000 litara. Pored toga, znači Vojska Srbije svojim kapacitetima vrši snabdevanje na Pešterskoj visoravni u opštini Sjenica i u gradu Kruševcu, a pre toga je bila i u Prijepolju. Pored toga, vrši se raščišćavanje tokova reka koje doprinose snabdevanju vodosnabdevanju u opštini Blace i u opštini Kuršumlija. Ovim putem bih istakao da je Vojska Srbije uvek tu i uvek spremna da pomogne svoj narod. Kroz realizaciju projekata civilno-vojne saradnje koji za cilj imaju da pomognu građanima i da jačaju međusobno poverenje, Vojska Srbije više puta je pomagala izgradnjom puteva i vodovoda, raščišćavanjem snežnih nanosa, vodosnabdevanjem i pružanjem zdravstvene zaštite meštanima najudaljenijih sela. U godini kada obeležavaju 3 decenije postojanja, čačanske društvene odgovorne kompanije Slovas i Centrom donirale su očnom odeljenju opšte bolnice Čačak 2 izuzetno važna aparata koja se koriste u specifičnoj dijagnostici i lečenju očnih oboljenja. Vrednost donacije je oko 2 miliona dinara ili 17.000 evra. Načelnica očnog odeljenja opšte bolnice Čačak, dr. Slađana Ranitović, uputila je zahvalnost privrednicima, ali i, kako je izjavila, posebno rukovodstvu opšte bolnice Čačak na čelu sa direktorom primariusom dr. Dejanom Dabićem, koji je prepoznao potrebe ovog odeljenja i svojim angažovanjem uticao da dobiju vrednu donaciju. Radi se o 2 aparata koji su postavljeni ovde, kao što vidite, u očnoj ambulanti. Oni će se svakodnevno koristiti, zamenili su naše stare, amortizovane i dotrajale aparate. Ovde se dnevno pregleda oko 100 pacijenata iz čitavog Moravičkog okruga i ono što je interesantno, da će praktično svaki pacijent koji uđe u ovu ambulantu biti pregledan na jednom od ova 2 ili na oba aparata, zavisno od patologije zbog koje je došao. Objasnila je da kompjuterizovani autokeratometar, osim ostalog, meri dioptriju u velikom opsegu od -25 do +22 i značajan je za tačan proračun sočiva koje se ugrađuje u oko prilikom operacije katarakte. Drugi aparat, biomikroskop novije generacije, koristi se pri merenju očnog pritiska i karakterističan je po tome što omogućava uvećanje i do 40 puta. Ove veoma vredne donacije uticaće na poboljšanje kvaliteta i efikasnost našeg rada, a što sve naravno ima za cilj naše zdravije, srećnije i zadovoljnije pacijente. Prilikom današnjeg obilaska očne ambulante, predstavnici Slovasa i Centroma pozvali su ostale privrednike da slede njihov primer i doprinesu nivou opremljenosti opšte bolnice Čačak. Nadamo se da će oprema koju smo donirali, tu pre svega mislim na aparat za kompjutersko određivanje dioptrije, omogućiti medicinskom osoblju očnog odeljenja komforniji i kvalitetniji rad, a istovremeno sigurni smo da je ovo i najbolji način da se svim zaposlenim opšte bolnicu Čačku zahvalimo za sve što svakodnevno čine za naše sugrađane, a posebno od početka pandemije COVID. Iskoristio bih ovu priliku da istaknem da će Centar nastaviti sa navedenim aktivnostima, kao što smo to više navrata činili u proteklom periodu, kao i da pozovem sve uspešne privredne subjekte u našem gradu da slede naš primer, kako bi svi zajedno podizanje nivoa opremljenosti naše bolnice omogućili našim sugrađanima da isto i obave sve preglede koje ovaj tip zdravstvene ustanove pruža. Na prvi poziv kao društvo odgovorna firma koja postoji 30 godina, firma Slovac postoji 30 godina i radi posluje u ovom gradu, na poziv zaposlenih iz bolnice priključili smo se akciji da pomognemo ovom gradu, ovoj sredini, sa nekim iznosom koji je potrebno i dalje smo spremni da pomognemo sve što je potrebno, sredstvene donacije bez ikakvih obaveza.
Centrom je izdvojio novčana sredstva za kompjuterizovani autokeratometar, dok je Slovas obezbedio novac za nabavku biomikroskopa. U utorak 16. avgusta u konferencijskoj sali Startup centra Naučno-tehnološkog parka Čačak zvanično je otvoren projekat Podrška lokalnom malom biznisu. Projekat realizuje poslovno udruženje poslodavaca Unije Čačak 2000 sa partnerima Forum privrednika Čačka i lokalnom akcionom grupom LAG Čačak Gornji Milanovac. Ovaj projekat finansira Evropska unija preko programa EU Pro Plus. Ovaj projekat je zamišljen da podstakne razvoj sitnih malih poljoprivrednih proizvođača koji se bave sitnim biznisom. Činjenica da u svetu nije problem proizvesti bilo kakvu robu, problem je plasirati, odnosno je dovesti do krajnjeg korisnika kako je plasirati. Tako da mi smo razmišljali gde možemo mi uzeti učešće. Svakako da je jedna od ideja bio i to da taj mali biznis privučemo kod tržišta, tako reći. I mi smo sada zamislili da u Čačku napravimo jedan distributivni centar i internet prodaju proizvoda sa lokalnog nivoa. Lokalni proizvođači i prerađivači hrane će kroz ovaj projekat moći da promovišu svoje proizvode putem društvenih mreža i na web shopu, a planirana je kampanja o koristima kupovine lokalnih proizvoda. Projekat se odnosi na opštine Lučani, Gornji Milanovac i grad Čačak. Pomoć će biti u smislu otvaranja jedne web platforme, odnosno web shopa preko kog će moći da se poruče ovi proizvodi. Također pripremamo jedan prostor, odnosno logistički centar za isporuku tih proizvoda, odnosno kada vi poručite više proizvoda od više proizvođača, to će tu da se sabira pa da se vrši isporuka na teritoriji grada ili dalje ako bude imalo potrošača sa strane. To je prvi aspekt. Drugi aspekt, direktna podrška u vidu grant za izradu web sajtova za proizvođača ko nema web sajt, za sertifikaciju ili resertifikaciju standarda kvaliteta, za dizajniranje ili redizajniranje ambalaže. Otvaranje web sajta pod domenom Moravski market očekuje se u naredna dva meseca. Predsjednik Skupštine foruma privrednika Čačka Vladimir Krstić naglasio je značaj podrške lokalnim malim preduzetnicima kroz ovu web platformu, rekavši kako je platforma jedna od bolje urađenih i koja će svakako biti vidljiva u digitalnom svetu. Ovim činom i današnjim danom završena je samo prva faza ovog projekta, mogu reći bitna faza od podnošenja aplikacije do dobijanja projekta i realizacije u smislu pokretanja projekta, ali s druge strane smatram da je ovo samo, da kažem, prvi korak i da trebamo svi kao sredina, kao jedna mikrosocijalna zajednica, ljudi koji su upućeni jedni na druge, da shvatimo značaj ovog projekta i da pomognemo da projekat bude održiv. U tom pravcu ja pozivam sve ljude iz našeg kraja da koriste u punom kapacitetu resurse koji će biti već danas pred nama. Koristi od ovog projekta očekuje i poznati odgajivač autohtone rase svinja Moravke, Goran Bojović. Mi radimo na tradicionalan način preradu naših proizvoda. Za sada smo plasirali u okviru gazdinstva, a samim tim, uključujući se u ovaj projekat, mi ćemo imati svoj štand ovdje u lokalnoj radnji koja će moći da kupe svi naši sugrađani i konzumirat će tu našu Moravku koja je na neki tradicionalan način prerađena kao pre 100 godina. Prisutne je ispred EU Pro Plusa pozdravio i menadžer sektora za mala i srednja preduzeća i organizacije za podršku u poslovanju Enisu Ikanović, objasnivši koji su benefiti projekta i značaj njegove realizacije koristeći lokalne proizvode. Upućen je poziv svim zainteresovanim firmama za učešće u projektu, a mogu se prijaviti putem maila unijecacak2000@gmail.com. Na današnjem zasedanju lokalnog parlamenta u Ivanjici razmatran je i usvojen izveštaj o izvršenju odluke o budžetu opštine Ivanjica za prvu polovinu godine i nacrt odluke o rebalansu budžeta opštine Ivanjica. Što se tiče samo prihodovanja budžeta, ono je na istom nivou kao i prošle godine, odnosno preko 50% smo prošli što se tiče samog prihoda, rashodna strana je uvek problem. Zato i ulazimo vrlo često u tehnički deficit na kraju godine, a to je da ne možemo da potrošimo sva sredstva.
to nije nesposobnost lokalne samouprave ili bilo kog odjeljenja koje ima u lokalnoj samoupravi i opštinskoj upravi, već jednostavno problem sa kašnjenjem izvođača. Tako da smo prošle godine imali prenetih sredstava blizu 200 miliona. Ove godine jedan od velikih razloga za rebalans jeste bilo da ubacimo što više projekata novih, odnosno da raspišemo što više nabavki koje se ne mogu završiti sve ove godine. Tako da ćemo jedan deo sredstava smo planirali ove godine, drugi deo sredstava u narednoj godini. Dao ću vam primjer, jedan to je igralište u gimnaziji, ove godine su planirale 12 miliona, ostatak sredstava sljedeće godine. Ali da raspišemo javnu nabavku, da pokušamo da potrošimo sva sredstva, a da bismo potrošili sva sredstva imamo jedan jedini razlog, a to je da opština Ivanjica trenutno nema nikakvo kreditno zaduženje. Da smo vratili kredit koji smo imali, planiramo sljedeće godine da zadužimo s jednim novim kreditom za jednu kapitalnu investiciju, vjerovatno za gradski bazen. Jer glavnu ulicu znate da će početi da se radi. Parking oko terena na Jelića polju je potpisan ugovor, treba svaki dan da se krene u izvođenje. Također planiramo na proleće da završimo 4 multifunkcionalna terena i da krenemo u izgradnju bazena. Tako da već sredinom 2024. godine imamo kompletno Jelića polje, koje možemo da ponudimo svim sporticima koji dolaze na pripremu u Ivanjicu, svim reprezentacijama, svim klubovima. Jednostavno da Ivanjica postane jedno mesto visoko pozicionirano na lestici sportsko-rekreativnog turizma. Vrlo bitna stvar su radari, odnosno dople radare kojima smo pričali, koje ćemo pokušati da instaliramo do kraja ove godine i zamena stolarija na Domu zdravlja. Znate svi kakva je zgrada Doma zdravlja, da je vrlo energetski neefikasna, da nam krov pokišnjava, da je uvek hladno. Mi smo rešili da krenemo sa tih nepotnih 10 miliona prvenstveno zamene spoljašnje stolarije, da pokušamo sa Ministarstvom zdravlja, kada se bude formirala vlast, odnosno vlada, da dobijemo sredstva. Prvi predračun je bio negde oko 18 miliona, sada će to sigurno biti preko 25 miliona za zamenu krova. I da počnemo polako da zgradu privodimo nameni, odnosno da prvenstveno pacijentima bude toplo kada uđe u ordinacije, a druga stvar i doktorima i svojom osoblju koji su tu blizu 8 sati. Odbornici su većinom glasova podržali predlog Upravnog odbora turističke organizacije Ivanjica za imenovanje Janka Grbića na mesto direktora ove ustanove. Projekat primarne selekcije otpada za koju se lokalna samouprava na čelu sa komunalnim javnim preduzećem Zlatibor Čajetina zalagala i uveliko pripremala, danas je otpočela podjelu komunalnih posuda po domaćinstvima. U prva 143 domaćinstva koja su obuhvaćena pilot projektom biće raspoređene plave kante za suvi otpad i zelene kante za mokri otpad. Uzeli smo ulice određene da zaokružimo jedan krug i da samim tim iz tog područja povučemo postojeće kontejnere sa javnih površina. Naši radnici će za vikend pokupiti već sve kontejnere iz tih ulica gde su podeljene kante i kontejneri. Ni radnja, znači ni pravna lica, ni domaćinstva to ne plaćaju. Znači sve ove kante dolaze besplatno i ono što je bitno također napomenuti jeste da uz kante dolazi jedan prateći ugovor koji se potpisuje s našim korisnicima u smislu kojim je precizirano kako, na koji način se održavaju kante, da je bitno da ih stavite unutar svoje parcele, da ih iznesete u određenim danima na samu saobraćajnicu. Zaposlena lica komunalnog javnog preduzeća Zlatibor Čajetina, koje su zadužene za edukaciju o primarnoj selekciji otpada, danas su na licu mesta u svim domaćinstvima održali kratko predavanje i uputstvo za pravilno odlaganje otpada. Koliko su sugrađani zadovoljni ovim projektom i koliko su upoznati sa selekcijom, Zlatibor Pres rekla je Marija Kostić, jedna od korisnika usluge. Pitanje selekcije nije pitanje izbora, nego jednostavno to je nužno da bi se i zaštitila ekologija i da bi se pružilo nešto ovoj deci bolje sutra. Prvo kupljenje ovih kanti koje danas krenu na adrese jeste 29. avgusta za zelene kante, odnosno za mokri otpad. Mokri otpad se sakuplja jednom sedmično, znači to će biti ponedeljak, 29. avgust, a onda 5. septembra nakon 15 dana se kupi i reciklabilni, znači i plave i zelene kante. Da još jedan put prosto napomenem da bude jasnije, znači svake sedmice u jednom danu se kupe zelene kante, a plave kante svake druge sedmice. Imali ste priliku da zabeležite, sve naše kante se čipuju. Mi uporedo sada sa ovim pilot projektom pripremamo i novi tarifni sistem, ali ono što je možda bitnije jeste novo softversko rešenje za evidenciju svih korisnika, gde će svako moći da pristupi svom domaćinstvu, odnosno na jednom portalu, i da vidi i broj kante koje je zadužio, da eventualno poruči nove kante, da vidi koliko puta smo mi dolazili kod njega kad dolazimo sljedeći put, da li ima neko obaveštenje.
Projekat Odvajamo pokrenulo je Ministarstvo zaštite životne sredine Republike Srbije uz podršku Evropske unije i Kraljevine Švedske i oni se sprovode u 4 regiona za upravljanje otpadom koji obuhvataju ukupno 17 gradova i opština u Srbiji, među kojima je i opština Čajetina. Zajednički cilj projekta je povećanje stope reciklaže u sva 4 regiona u Srbiji na 15% u naredne 2 godine. Danas je srušen javni toalet na ulazu u gradski park, jer osim što se većina građana izjasnila da on zaista ne treba da se nalazi na ovom mestu, u prethodnom periodu više je bio na meti huligana nego što je služio nameni. Umesto njega, naspram vizuelnog simbola Ivanjice Kamenog mosta, naći će se vidikovac. Turistička organizacija je uz podršku lokalne samouprave pristupila uklanjanju objekta javnog toaleta koji za sve ove godine nije imao namenu za koju je pravljen. Rekonstrukcija će biti u 2 faze, gde ćemo u prvoj fazi imati u osnovi platformu od 80 kvadrata, gde će biti postavljena česma i klupe. To je prva faza vidikovca. U drugoj fazi planiramo ispuštanje platforme iznad reke Moravice, odakle ćemo imati pravi utisak vidikovca prema Kamenom mostu. Svima nam je poznato da svi posjetioci, turisti rado obilaze vidikovce, tako da i ovo će biti jedan od magneta turistima da obiđu Ivanjicu. U planu je raskrčivanje niskog rastinja u blizini Kamenog mosta, osvetljenje Kamenog mosta kako bi Kameni most bio u fokusu. Ipak je Kameni most jedna značajna turistička atrakcija i simbol Ivanjice. U prvoj fazi, koja će biti završena do Nušićijade, na ovom mestu naći će se klupe za odmor i česma, a nakon toga i podest iznad reke Moravice, sa kog će se pružati prelep pogled na Kameni most i okolinu. Projekat Prestonica kulture Srbije 2023. podrazumeva i programske aktivnosti u okviru kojih će se predstaviti gradovi gosti. Pored Novog Sada, aktuelne Rijeke, prethodne Evropske prestonice kulture, ideja je da u okviru projekta svoju kulturnu scenu predstavi gradovi iz okruženja. Tim povodom delegacija grada Čačka, koju su činili Miroslav Petković, pomoćnik gradonačelnika Čačka, Miloš Papić, gradski većnik i direktor umetničke galerije Nadežda Petrović i Branko Ćalović, posetili su Trebinje. Tokom uspešnog sastanka sa gradonačelnikom Trebinja Mirkom Ćirićem i njegovim saradnicima, dugo najavljivana saradnja u oblasti kulture na obostrano zadovoljstvo realizovaće se tokom sledeće godine, kada će Čačak poneti laskavu titulu Nacionalne prestonice kulture. Kako je naglašeno tokom razgovora, Čačak i Trebinje povezuju naši koreni, naši značajni umetnici, kulturni delatnici, nosioci kulture i težnje za uklapanjem u vrednosti savremenog sveta. Pesnik Jovan Dučić i slikarka Nadežda Petrović, čiji je brat Rastko, kao i Dučić, bio književnik i diplomata. Povezuje nas i košarka. Čačak je grad košarke i sledeće godine otvaramo muzej košarke, a iz Trebinja su i Savović i Radmanović, poreklo vode i Bodiroga, Gurović, Danilović i najbolji košarkaš Evrope Dražen Petrović, podsjetio je Miroslav Petković, pomoćnik gradonačelnika Čačka. On je naglasio da Čačak i Trebinje povezuju privreda i preduzetništvo, kao i naši manastiri, Mala Srpska Sveta Gora, čuveni manastir Tvrdoš, Hercegovačka Gračanica i nekoliko svetinja koji su važni duhovni centri našeg naroda još iz srednjeg veka. Kada pominjemo Gračanicu, znamo da je to jedna od Nadeždinih najpoznatijih slika koja se čuva u umetničkoj galeriji Nadežda Petrović, a Trebinje ima likovnu akademiju koja je iznedrila poznate savremene stvaraoce, od kojih će se neki predstaviti tokom 2023. godine u našem gradu. Dogovoreno je da postavku vezanu za Jovana Dučića Muzej Hercegovine upriliči u našem gradu, a koja je prošle godine predstavljena u Srpskoj akademiji nauka i umetnosti, kao i muzičko-scenske programe u organizaciji njihovog kulturnog centra. Otvorili smo mogućnost da se naše ustanove kulture predstave u Trebinju putem izložbi, pozorišnih predstava, književnih i muzičkih programa, rekao je Branko Ćalović, direktor umetničke galerije Nadežda Petrović. Planirana je sveobuhvatna kulturna saradnja koja je već ranije značajno uspostavljena, a posebno će u Čačku biti predstavljene trebinjske kulturne manifestacije i projekti iz oblasti kulture, rekao je gradonačelnik Mirko Ćirić nakon sastanka, ističući da su za ovaj grad posebno značajni zajednički projekti koje ćemo realizovati u narednom periodu, a na obostranu korist oba grada.
Izložba Don't Play with Guns ili Zveckanje oružjem umetnika Sadka Hadži Hasanovića iz Kanade je otvorena juče u Muzeju Rudničko-Takovskog kraja. Izložba je plod međuinstitucionalne saradnje Galerije savremene likovne umetnosti Niš, Muzeja Rudničko-Takovskog kraja i Galerije Nadežda Petrović u Čačku, a njeno održavanje pomogli su Umetnički saveti Kanade, Ontarija i Toronta. Kada je u pitanju sam umetnik, Sadko je, da kažemo, jedan od najzanimljivijih umetnika sa eks-jugoslovenskih prostora ili sa teritorije Balkana. On je 80. godina bio član avangardne grupe Zvono, legendarne sarajevske umetničke grupe, koja je, kažemo, iskoračila iz prostora ateljeja i galerija u javni prostor, zagovarajući nove, drugačije strategije i oblike umetničkog delovanja. Početkom 90. se seli u Kanadu kada se Jugoslavija raspala i tamo je uspeo da, kažemo, izgradi jednu veoma ozbiljnu karijeru i da stekne jedan ozbiljan renome. A sama izložba u sebi sadrži, možemo da kažemo, sumira nekih 20-ak godina njegovog potonjeg umetničkog delovanja. Tu su radovi na štampanim platnima sa rokajnim motivima, to su stvari platna koja se u Francuskoj, da kažemo, pravi još od 18. veka i na njima je intervenisao. U Kanadi je imao jednu ogromnu izložbu koja je bila posvećena samo tome, to je ovaj centralni segment izložbe, a u bočnim segmentima se nalaze grafike i slike koje su iz, da kažemo, domaćih kolekcija. Prisutnima se nakratko preko video poziva obratio i sam umetnik iz Kanade. Tematika novih dela Sadka Hadži Hasanovića usmerena na tragične društvene pojave oličene u ratovima, nasilju i slobodnom posjedovanju oružja. Lično autentično iskustvo rata na prostoru bivše Jugoslavije, koje pre 30 godina trajno promenilo umetnikov životni put, suočavajući ga sa iskušenjima emigracije, ali i ekstremni porast nasilja različitih vidova od individualnih akcija do međudržavnih sukoba na globalnoj civilizacijskoj pozornici, neki su od motiva na njegovim umetničkim delima. Jao, znate što je dobar ovaj parket? Kakav parket? To je laminat. Pa gde se ovo može kupiti? Kod Green Laminata. Posle Beograda, sada i u Čačku. Na kružnom putu, Bulevar Oslobodilaca 106, Konjevići, stari home shop. Novo u ponudi, sobna vrata, po meri i u više dezena. Telefoni za informacije 032 54 59 380 i 061 110 02 05. greenlaminati.rs. Kupio sam laminat, tašti u inat. Najbolji izbor elektroopreme i rasvete. Stojić Elektrik. Pouzdanost na delu.